Sumnja se da je Radiša M. u svojstvu odgovornog lica, punomoćnika i vlasnika preduzeća DOO Impeks Trgovina Niš u periodu od decembra 2009. do marta 2010. godine preko 35 maloprodajnih objekata preduzeća DOO Impeks Trgovina Niš prodao preko 86.000 kg šećera, preko 84.000 litara jestivog ulja i preko 16.000 kg soli koje su mu kao robne rezerve grada Niša poverene na čuvanje. Osumnjičeni je time pribavio protivpravnu imovinsku korist u iznosu od preko 15,5 miliona dinara, čime je oštetio grad Niš kao vlasnika robnih rezervi. Radiša M. će biti sproveden u više javno tužilaštvo u Nišu na saslušanje.